Jedan predmet je u fazi istrage protiv nepoznatog lica, a drugi u fazi prikupljanja potrebnih obavještenja. U jednom predmetu istraga je obustavljena, a u drugom podignuta optužnica. Rečeno nam je u Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka na naš upit o nestanku dokaza iz policijskog depoa. U jednom predmetu podignuta je optužnica protiv ŽG zbog krivičnog djela zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja. Optužnica je prosljeđena na potvrđivanje Osnovnom sudu u Banja Luci. U navedenim predmetima radi se o nestanku dokaza, cigarete i novac. Novinar koji je prvi objavio priču o nestanku dokaza nije samo prozvan u saopštenju MUP-a da je, kako su naveli, objavio lažne i zlonamjerne informacije, već su, kaže, uslijedili i pozivi redakciji. Tvrdi da su iz depoa nestali automobili, novac, duvan i droga. Prejak je izvor. Sve ono što je rekao, to je već potvrđeno. Na kraju krajeva tužilaštvo je potvrdilo da se vodi jedna istraga protiv više osoba nepoznatih i da je umeđu vremenu podignuta čak i jedna optužnica. Znači ima, postoji kriminal. Po meni velika bruka i sramota. Prvo što se taj javašluk u depozitu dešava godinama. S druge strane, Ministarstvo unutrašnjih poslova demantuje da su iz policijskog depoa nestali auta, novac i duvan. Ministarstvo je formiralo komisiju za premještanje deponovanih stvari koja treba da utvrdi stanje depozita i isti preseli u poseban objekat ministarstva za tu namjenu. Bivši ministar unutrašnjih poslova ističe da postoje standardi i pravila kako se skladište dokazni materijali i da ovu situaciju detaljno treba provjeriti. U ovom slučaju treba uraditi jednu kvalitetnu unutrašnju istragu, da li su ti svi standardi ispoštovani, ukoliko nisu, da se pronađu unutrašnje organizacije koje je odgovoran za to i da za to snosi određenu odgovornost. Nažalost, prisutno je načelo političnosti. Samim tim da je prisutno načelo političnosti znači da nema pune autonomije i neutralnosti policijsko-tužilačkog i sudskog epiloga. U Osnovnom sudu nam je rečeno da optužnica podignuta 3. novembra još nije potvrđena. Više informacija svakako bi trebalo biti poznato nakon okončanja rada komisije koju je formirao MUP Republike Srpske.